Vjerovatno ste čuli da se Telekom Electronic Beats, čuveni internacionalni muzički program Deutsche Telekoma, poslije duže pauze vraća u Podgoricu, nogu Njegoševi Bokiški 7. septembra. Sprema se, kažu, žurka ljeta, ali Crnogorski Telekom sedmicu ranije, jeli, pred glavni događaj, danas od 18 sati organizuje isto lijep program u Ribnici. Nastupaju prestižna lokalna imena u formi koja garantuju odličan provod. Ana Dedović će da nam kaže detalje. Dobro jutro, Ana. Dobro nam došla. Dobro jutro, Bojana. Odlična najava za ono što Telekom i Electronic Beats organizuju u narednom periodu, baš kao što si rekla. Hajde prvo da se skoncentrišemo na večerašnji događaj, a nakon toga ćemo govoriti o 7. septembru, budući da bukvalno tokom narednih nedelju dana, u petak, a i sledeće subote, Telekom i Electronic Beats organizuju odlične evente kada je riječ o glavnom gradu. Večeras od 18 časova u Centru kulturnih zbivanja Ribnica. Odličan parti, riječ je o warm-up partiju za Telekom Electronic Beats. S obzirom da smo usmjereni na elektronsku muziku, warm-up partije također u fokusu ima prestižna lokalna DJ imena. Elektronska muzika je naravno u fokusu kao uvertira za sve ono što će se dešavati 7. septembra. Dakle, na Telekom stage-u večeras od 18 časova prestižna lokalna DJ imena, kao što si i rekla, dva back-to-back nastupa, DJ Cule i DJ Sen Oliver, a nakon toga će nastupiti DJ Buba i DJ Ler. Svi oni koji se odluče da budu u Ribnici večeras mogu očekivati odličnu elektronsku muziku, budući da se doista radi o odličnim DJ izvođačima na nivou Crne Gore i Podgorice, ali i šire, izvođačima koji su nastupali po eminentnim festivalima, uključujući i to da je riječ o izvođačima koji su dijelili stage-eve sa nekim od najpoznatijih DJ imena na svijetu. Od 18 časova, kao što sam rekla, dva nastupa, i ono što je također interesantno jeste da, nije interesantno nego važno, da je ulaz besplatan. Organizujemo i nagradnu igru za sve one koji dođu na večerašnji parti, dobiju na ulazu kupon, a nagradni fond je interesantan, T-Phone Pro 2, slušalice i Telekom Electronic Beats majice. Riječ je o limitiranom izdanju koji je nastao u kolaboraciji sa poznatim berlinskim brendom. Ukoliko ste ljubitelj streetwear stylinga, to će definitivno biti odlična nagrada za onoga, naravno, koje dobije, a i moje jutra tokom ove sedmice i naredne sedmice. Dobili su brojni naši gledalci. Jeste, jeste. Dakle, večeras u 18 časova, odnosno nakon 18 časova, na Telekom stage-u prestižna lokalna imena, DJ Cule, DJ Sen Oliver, DJ Buba i DJ Ler. Elektronski zvuk, tehnozvuk sa elementima deep house-a, melodika progresiva, fantastična atmosfera se očekuje. Zato pozivamo sve vaše gledalce da dođu večeras u Ribnicu. A osim toga što će se večeras dobro provesti, da se mi sad malo pozabavimo ovim 7. septembrom, šta nas tu očekuje? Sljedeći vikend, 7. septembar, Telekom Electronic Beats se nakon 9 godina vraća u Podgoricu. I to je doista velika vijest, naročito za sve nas koji smo iskusili taj Electronic Beats u periodu od 2012. do 2015. kada su organizovali odlične partije u Podgorici i dovodili svjetski poznata imena, ne samo kada je riječ o elektronskoj muzici, već generalno svjetski poznate imena i u domenu pop kulture. Tako da 7. septembra ugao Njegoševe i Bokiške, vrhunska produkcija, vrhunski line-up, headlineri Telekom Electronic Beatsa su Henrik Schwarz, svjetski poznat od DJ ime, DJ i producent, poznat po karakterističnom pristupu, dizajnu zvuka i kompoziciji, i zanimljivom balansu između tehnozvuka, deep house, ali s elementima klasike i džeza. Međutim, ono što je najvažnije je da je na velikim stage-evima, festivalima i koncertnim salama Henrik Schwarz poznat po dinamičnim DJ set. Nakon njega, dakle, nakon 22:30 nastupa Tijana
Art. Riječ je o imenu koje je dobro poznato clubbing sceni u Beogradu već prethodnih 20 godina, ali Tijana T od 2016. godine postepeno postaje globalno ime sa preko 400 zapaženih nastupa u preko 50 zemalja svijeta. Riječ je o, kada govorimo, riječ je o, možemo da kažemo, dominantno acid techno zvuku sa elementima house, breakbeata, ali i trensa i također o izuzetno dinamičnim DJ setovima, tako da će biti fantastičan nastavak onoga što će Henrik Schwarz izvoditi. Warm-up, budući da događaj 7. počinje u 18 časova do 21 čas kada nastupa headliner Henrik Schwarz. Taj period je rezervisan za žensku DJing scenu lokalnu. Nastupit će DJ 1996 i duo Bizar. Toliko o 7. septembru i ono što je vrlo važno i što bih naglasila vašim gledaocima jeste da Electronic Beats je karakterističan po vrhunskoj produkciji. Riječ je o višestruko nagrađivanoj muzičkom programu, internacionalno poznatom muzičkom programu Deutsche Telekoma, tako da eto, pozivamo sve vaše gledaoce da obavezno 7. septembra budu pozivamo na uglu Njegoševe i Bokeške. Večeras neka uživaju u Ribnici, 7. ugao Njegoševe i Bokeške. Mi ćemo, vjerujem, još jednom pričati o ovome. Da. Mnogo ti hvala, Ana. Hvala tebi, Bojana. Vidimo se. Vidimo se.